trenutkima ako je neki tim i uspeo, ali ovo je period igre koji pripada domaćinu. Filipović pokuša levom nogom, lepo je bilo, ali odlična intervencija Rosića, Rosić se vratio pred gol, nekako mu je vrata prvog tima. Međutim, odlična intervencija Rosića. Ali evo novog napada Pazaraca, ovo je dobra šansa, pored gola. Velika je ovo bila prilika, bit će udarac iz ugla. Ništa od dela šampionata. Centru Đuričkovića, dobar pokušaj glavom. Izborio se za Pavlovića, za Pejovića, ovaj traži Mićina, ali ništa od toga. Da vidimo sada, može li Pazar da organizuje brzi tačan napad. Dobra lopta na levi bok, Stanojlović, Stanojlović, evo ga već u kaznenom prostoru, čeka ga tamo Marjanović, Stanojlović u sredinu. Ništa od ozbiljne završnice, ljuti se Đurišić na saigrača, nije mogao Majdevac da dođe do... Kljajić ovo, šalje napred. Probao Đuričković, pa onda koristi grešku Petrova, dobra lopta u sredinu, ipak nešto jača za Majdevca, a Rosić oprezan. Ispravio je Rosić Mićin. Prati ga Kiković, ide lopta u sredinu iza leđa Cvetkovića. Pejović gađa, da li je ovde bilo igranja rukom. Kurdić je izblokirao taj šut i promenio. Prišao Stanojlović, Pešukić. Gradi se Majdevac pored Stefana Marjanovića. Stigla je lopta na suprotnoj strani do Nikčevića, ali Varga blokira. 28. minut. Nekako... Pejović, samo do živog zida, iz odbitka, pokušaj Đurišića, Kljajić krajnjim naporom, ali promenio je putanju lopte. Trije Stevanović, pokušaj Varge, evo šanse, Cvetković je loše zahvatio loptu. Joksimović nije uspeo. Novi Pazar 0, Radnički 0, a šansi je bilo. Jamkam. Mićin. Mićin levom nogom gađa. 23, tako da je to i dva puta isključen. Cvetković. Joksimović je tu. Cvetković je, taj duel je dobio. Nije se oslobodio lopte kada je možda mogao. Sada centrira. Kljajić siguran. Rubežić. Đuričković, evo Majdevca, Majdevac je došao do lopte, pao, nema tu penala. Stefan Marjanović je bio pored njega. Vidjet ćemo kada će biti spreman za povratak na teren. Kakva greška Rosića. On i Savić su se sudarili, obojica sada na travi. Đuričković, Rosić... Čuo se krik jednog fudbalera Radničkog. Đuričković. Evo šanse ih. Rubežić nije dobro zahvatio. Start Varge. Možda bio i prekršaj, ali igra se dalje. U zoni šuta fudbaleri Pazara. Evo prilike. Brani ovo Rosić. Nije prošla opasnost. Nema gola. Đuričković je šutirao. Rosić odbranio. A onda u nastavku akcije, da li je Ergjelaš tamo probao, pogledajte. Ovo dodavanje u sredinu nije bilo idealno. 21 i 11 je propustio na neki način priliku da preskoči Javor Matisi Kolubaru i da dođe samo na dva koraka za ostatka za Radnički 1923 koji je na osmom.